Odeljenje za budžet i financije Odseka za lokalnu poresku administraciju obaveštava građane da je Vlada Republike Srbije donela zaključak kojim se rok iz zakona o uslovnom otpisu kamata i mirovanju poreskog duga do kog su poreski obveznici bili u obavezi da plate tekuće obaveze dospele za plaćanje 1. novembra 2012. godine i dalje pomera se za 30 dana, odnosno sa 1. na 31. mart 2013. godine. Tako će se sve uplate koje poreski obveznici izvrše do 31. marta 2013. godine smatrati kao izmirenje tekućih obaveza, pa samim tim mogu da se koriste prava iz zakona o uslovnom otpisu kamata i mirovanju poreskog duga. Sva obaveštenja o stanju poreskog duga građani mogu dobiti u službi lokalne poreske administracije u kancelariji broj 4 Radetova ulica broj 29.